ću vam govoriti nešto jako interesantno. Govorit ću vam što istraživanja pokazuju da jedu i konzumiraju osobe koji žive najdulje u svijetu. Zapravo specijalno ću vam govoriti o istraživanjima koje su bila i zapravo pokazala na našoj zemaljskoj kugli specijalna određena vrsta dijelova zemaljske kugle se nazivaju plave zone. Što znači plave zone? Dakle, znači da određeni dijelovi naše zemaljske kugle, i konkretno na njima ljudi žive puno dulje nego što žive u drugim dijelovima zemaljske kugle, što je jako interesantno za reći. I normalno da je to bilo interesantno i istraživačima i znanstvenicima da vidimo čime zapravo konzumiraju i što zapravo jedu i kako se ponašaju osobe koje žive najdulje u svijetu. Jer u tim krajevima svijeta osobe, dakle izuzetno veliki broj osoba živi 100 i više godina od 100 godina, što je naravno nevjerojatno bitno za reći. I upravo iz te perspektive, dakle, postoji jedna nevjerojatno bitna karakteristika o ljudima koji žive u ovih 5 zajednica širom svijeta. Okinawa, Japan, Sardinija, Italija, grčki otok Ikarija, poluotok Nikoja u Kostarici i Loma Linda u Kaliforniji u prosjeku žive do zrele dobi više od 100 godina života. I ono što je dakle bitno za reći. Kada govorimo o samoj Okinawi, možemo reći da je ona kao takva blagoslovljena, većinu godina imaju izuzetno krasno vrijeme. Dakle, velika količina sunca tijekom godine omogućuje izuzetno veliku količinu vitamina D, što je nevjerojatno bitno za reći, i oni u svojoj svakodnevnoj prehrani konzumiraju uvijek nešto što bi bilo sa kopna i nešto što bi bilo sa mora. Piju izuzetno velike količine zelenog čaja, redovito konzumiraju ribu i alge koji se smatraju superom hranom, isto tako konzumiraju velike količine samih gljiva. Upravo iz te perspektive jede velike količine gorke dinje, tofua, češnjaka, smeđe, riže, što je jako bitno za reći upravo iz same Okinawe. Mi kada govorimo o samoj Sardiniji u Italiji, ona se smatra dio upravo te mediteranske prehrane. Isto tako je specijalan dio naše planete Zemlje koji je okružen, dakle, sa samim morem i onim, što je jako bitno za reći, velikom količinom jako bitnih namirnica koji direktno dolaze sa same Sardinije. I mi kada koristimo ovu mediteransku prehranu, osobe na samoj Sardini uvijek su konzumirale velike količine maslinovog ulja. Isto tako možemo reći da jedan od najjedinstvenijih čimbenika koji se uklapa u životni vijek Sardinaca je duga povijest stanovništva pastirskih koza i ovaca. Naravno, takva vrsta aktivnosti jamči dobro vježbanje, ali to također znači da imaju pristup bogatoj hrani, kalcijem i proteinima. Upravo zahvaljujući mlijeku i siru iz svojih stada. I pripremite se, Sardinci također vjeruju da ima jednu veliku tajnu, da vode ljubav svake nedjelje, što je nevjerojatno bitno, dakle, za reći. Isto tako konkretno želimo reći da osobe konzumiraju mediteransku prehranu, enormnu količinu zdravoga povrća, što je jako bitan dio prehrane, voća, ali isto tako izuzetno zdravoga sira, mlijeka, onog organskog tipa što imaju na samom otoku. Isto tako kada govorimo o samoj Ikari u Grčkoj, na malom otoku Ikarija u Grčkoj ljudi uživaju u biljnoj mediteranskoj prehrani koja već dugo se ističe zbog svojih zdravstvenih svojstava. A sada možete otkriti dugovječnost njegov popis prehrane. Namirnice koju otočani najviše konzumiraju uključujući krumpir, garbanco, sir, leću, crnoki grašak, kozje mlijeko, zeleno listnato povrće, voće i med plus malu količinu reba i vrlo malu količinu samoga mesa, što je jako bitno iz današnje perspektive. Mi kada razmišljamo o dugotrajnom životu i vi ukoliko razmišljate o zdravom prehrani, morate voditi računa o nečemu. Praktično 70% vaše prehrane trebalo bi biti povrće koje konzumirate. A što je jako interesantno i za sve ove osobe koji žive 100 godina i više, da one redovito prakticiraju post u svojoj svakodnevnoj prehrani. Što konkretno znači post? Znači da mi nemamo potrebe konzumirati hranu 3, 4, 5, 6, ne znam koliko puta dnevno, manjih i većih obroka. Mi kada jedemo manji broj obroka dnevno, ja osobno ću vam preporučiti možda 2 obroka dnevno, super kvalitetna, koji su bogata organskim povrćem, nešto malo voćem, recimo orašastim plodovima ili recimo kao u mediteranskoj kuhinji, bogato sa maslinama i recimo organskim proizvodima, recimo sirom ili mliječnim proizvodima, to će enormno pomoći. Dalje kada razmišljamo o Nikoji, zapravo govorimo da
ni koja je dio mezoameričke poljoprivrede kao temelj zdrave prehrane koju slijede ljudi koji žive na nizozemskom poluotoku u Kostarici. Koriste redovito tikvice, grah i kukuruz i kao što se događa, ove 3 niskokalorične namirnice solidan su izvor vlakana, vitamina i minerala zdravi za srce. Grah također pruža izvor proteina u ovoj biljnoj prehrani, što je jako bitno za reći. I onda još imamo nešto što se naziva Loma Linda, je zajednica adventista 7. dana, što znači da osim izbjegavanja pušenja, pijenja i medija, vjerska populacija slijedi, kako kažu, biblijsku prehranu. I upravo iz te perspektive, dakle, razmišljamo. Velike količine povrća, jako male ili umjerene količine stvarnog mesa, recimo riba vam je jako bitna iz ove perspektive i normalno, prehrana kao takva u svim ovim zajednicama je jako bitna. Međutim, oni su isto tako jako aktivne osobe, redovito vježbanje ili nekakve fizički napori, redovita količina zapravo kontroliranje same tjelesne težine, pa onda količina spavanja je nevjerojatno bitna. Dakle, možemo primijetiti u svim ovim zajednicama da oni generalno imaju prilično nisku, dakle, razinu samoga stresa. Jer današnji modern način života i modern čovjek je pod enormnom količinom stresa, što mu značajno smanjuje sami život. Isto tako, kontrola stresa, spavanje igra jednu ključnu ulogu zašto ćete biti zdravi ovoliko dugo. Vi kada pitate sve ove osobe, ili barem veliku većinu osoba koji su doživjeli 100 i nešto godina, oni su sigurno imali adekvatnu količinu sna veliku većinu svoga života. Vi što manje spavate, skraćujete si život i dajete si šansu puno većeg problemima ovoga tipa. I ono što moramo reći, dijeta kod Loma Linde zajednice se oslanja na žitarice kao što su zobena kaša i kruh od cjelovite pšenice, orašaste plodove, voće poput avokada, dotulja, smokvi i ostalih vrsta povrća. Zato moramo, dakle, voditi računa o tome. Redovito mi se pravilno hranite, kontrolirajte stres, kontrolirajte spavanje, nemojte piti tolike količine lijekova, jer lijekovi su jedan od tih razloga zašto će veliki broj osoba puno prije se razboljeti od drugih vrsta bolesti i oboljenja i slijedite pravilnu prehranu svome životu. Ja sam na svome kanalu izuzetno puno puta pričao o tome i još jednom napominjem. Redoviti post ili režim prehrane koji se naziva isprekidani post je jedan od najboljih režima prehrane za vaš dugi i trajan život. Povrće kao takva mora biti glavna namirnica u raznim verzijama koje konzumirate i kada već konzumirate pokušajte jesti što je moguće više zdravi organski proizvod i onda upravo iz te perspektive dobivate najbolju šansu da ostanete dugotrajno zdravi i funkcionalni, a ovo su tajne osoba iz 5 plavih zona na planeti Zemlji gdje žive najduže i zašto doživljavaju 100 godina. Vi, ukoliko sada pogledate recimo ovdje dole ispod video zapisa, vidjet ćete da postoje 4 mogućnosti, odnosno 4 razine pridruživanja našemu kanalu. Za svake od tih određenih vrsta razina dobit ćete od mene osobno specijalne pogodnosti. Za neku određenu, ajmo reći, mjesečnu pretplatu, koja može biti od manje do veće, imat ćete razne mogućnosti. Od da ćete dobivati specijalne značke vrijednosti, do specijalnih emojija. Ono što ćete u velikom broju slučajeva dobiti, što je, ja mislim, jako interesantno, dobit ćete specijalne video zapise i uvede u moj život samo za vas koji ste članovi ovoga kanala. Ove video zapise nitko drugi neće gledati osim vas i puno drugih pogodnosti možete pročitati naravno dole ispod video zapisa.